autor kaže Mame Ibn Rašid, to je učitelj Abdurazak. On je, kad se kaže Mamer u hadisu, glavno se misli na Mamer ibn Rašida, Lezdija, Basrija. On je rođen 96. hidžreske godine. Sa 14 godina je izišao na dženazu Hasan al-Basriju i tad je počeo stjecati nauku. 14 godina. I otišao onda u Jemen. Otišao u Jemen, rahimehullahu ta'ala. I ne bi bio Hasan al-Bas, ne bi bio Mamer ibn Rašid ono što jeste da nije sreo Zuhrija. Muhammed ibn Šihaba je Zuhrija. Zato se za njega kaže Mamer el-Zuhri. A on uopće nije Zuhri. Tebi da teko kaže Mujo Musić. Nisam ja Musić, ja sam Ahmetović. Pa jeste li kada je družio se sa Musićem cijelo života, pa ga dobio ime po njemu? Da nije bilo Buharije, braću, ne bi bilo muslima, ne bi niko znao za muslima. Ne bi muslim bio ono što je bio da nije bilo imama Buharije. Mamer Zuhri kaže za njega jedan od velikih hadijskih trušnjaka, kaže Mamer je sreo šestericu i pisao od njih hadise, kaže oko koji se vrte svi hadisi. Šestericu ravija. Sreo je, kaže, u Hidžazu Zuhrija i sreo je Malika ibn Dinara. Sreo je u Kufi Ebu Ishaqa i sreo je Al-Ameša. Sreo je u Basri Katadu ibn Diamu Sedusija i sreo je u Jemami Jahja ibn Ebi Kesira. Šestericu, kaže, oko njih se svi lanci vrte, kaže, niko nije slušao od njih sve šesterice osim Mamer. I zato kad je došao u Jemen, kazali su dole, kažu, bacite ga u okove. Ne dajte mu da se vrati, u okove ga. I ovi odmah okuju ga. Ožene ga. Kad ga oženiš, okovo si ga, ali tako? Jer čovjek ne bi napustio nigdje svoje mjesto da živi, osim da živi u mjestu gdje je, ali tako, dakle, oženje, ali tako? Dobro. Ja sam očekivao da ćete pozitivno odgovoriti. Pa je ostao 20 godina u Jemenu, Sufjane Seuri je putao u Jemen da sluša od njega hadis. U Jemen. I zato kaže Imam Ahmed, kada se raziđu učenici Mamer ibn Rašida, jedan kaže ovako, kako, znate kako ima jedan šejh, i on priča. I sad oni slušaju hadise. I svako prenosi kako je čuo, razišli se, hadisi ne mogu se uklopiti, nije osviju isto. Kažu, hadis Abdurezaka je presudan o tome. Abdurezak im je kadija tu. Jer on najbolje prenosio hadise koga? Mamera. Mamer ibn Rašida, rahimehullahu ta'ala.